dragi moj, prolazio si, imao si bezbroj pobjede u ratu, pobjedit ćeš i sada i budi ponosan. Nismo pravili greške, nismo nogom krenuli na tuđu teritoriju, branili smo svoju mjesnu zajednicu, svoju općinu, svoj grad, kao i ti što si branili krajine i Bosnu i Hercegovinu. Uz generala Dudakovića danas su stali i ostali generali, saborci, ali i pripadnici 5. korpusa koji su poručili da Dudaković nije zločinac, nego častan borac i heroj. Mi smo znači branili Bosnu i Hercegovinu. Ja sam pripadnik 5. korpusa, znači i posle rata sam ostao u oružanim snagama. Ali oni koji su činili napad na državu Bosnu i Hercegovinu, znači od strane Srbije, od strane Hrvatske, mi smo se samo branili i nema tu šta. I osuđujemo ovo sve što se dešava. Bio sam njegov borac i pripadnik 5. korpusa i sve skupa mi je žao. Dali smo vlast, Dodiku i Čoviću rade šta hoće, njihova tužilaštva, policija, sipa, sve oni drže. Dokle će ići, ja ne znam. Predizborna kampanja, tamo vamo, ovo ono, malo revanšizma što se tiče hapšena onih generala iz HVO-a i tako toga. Mislim da je to to. U Skupštini Unsko-sanskog kantona osuđeno je hapšenje Atifa Dudakovića i pripadnika 5. korpusa, a u usvojenoj deklaraciji navodi se da je riječ o pukom nastavku antibosanske politike te pokušaja izjednačavanja agresora i žrtve. Mi ne možemo prihvatiti takvu činjenicu. Armija Republike Bosne i Hercegovine branila ovu državu, branila sve građane, ne samo Bošnjake, nego sve građane kojima je Bosna i Hercegovina na srcu i koji je smatrali svojom zemljom i svojom domovinom. I naravno, Armija Republike Bosne i Hercegovine nije činila zločin za razliku od drugih armija koje su bile na području Bosne i Hercegovine. I sugrađani Dudakovića iznenađeni jutrošnjim necivilizacijskim činom privođenja. Naime, jutros je u Bihać poslata elitna jedinica da uhapsi čovjeka koji 20 godina govori da će se odazvati svakom pozivu, prihvatiti optužnicu i pravnim sredstvima dokazati svoju nevinost. Pa to je srpska politika koja se tušila u to da ga uhapse bez veze. Ali čovjek uopšte ništa nije kriv, niti je on bio ratni zločinac. I to je jedan dokaz da oni rade na hapšenju Bošnjaka. To je veliki čovjek i to je velika nepravda njegovo hapšenje. To je sramota za Bosnu i Hercegovinu i za naš narod. Pa nemojte, to je pravi čovjek, brate mili. Pa mi smo iz Arašca izbjegli čoveče, protjerali. Nemojte naše generale, ni Raz, ni Drekovića, ni Dudaka, ni Selmanovića, nemojte. Dudaković se sumnjiči za zločine počinjene prije 23 godine, dok je sama istraga trajala 12 godina. Nameće se pitanje zašto je general baš u ovim trenucima uhapšen, a necivilizacijski čin privođenja naišao je na osudu. Ovo je veliki poklon SDA-u za homogenizaciju bošnjačke nacije pred izbore. I bojim se da je to odredilo datum hapšenja Dudakovića. Jer na tome će se sad homogenizirati Bošnjaci, evo, slavno komandanta nam hapse. Pitam se zašto u ovo vreme, zašto to nije bilo ranije. Ja mislim da je politička situacija veoma napeta, tu su oni verbalni sukobi svakodnevno i sad nekom to pogoduje kome, ja mislim čak i možda i u stranci koja je na vlasti. Nažalost, i ovakvi događaji smatraju analitičari koriste se u političke svrhe, pa će ih pojedine političke stranke okarakterisati kao udar na Bošnjake. Stoga pozivaju građani i boračka udruženja da puste nadležne institucije da dođu do istine i pravde.